Đurović, star 39 godina, likvidiran je 10. marta 2018. godine u ulici Vojvode Skopljanca na Dušanovcu u Beogradu. Đurović je likvidiran dok je isparkiravao automobil, izašetan iz automatske puške sa čak 29 projektila, a napadači su automobil korišćen prilikom likvidacije potom zapalili. Na lice mesta stigla je i policija i hitna pomoć koja je samo mogla da konstatuje smrt Đurovića. Zapaljen je automobil je ubrzo pronađen, a na osnovu tragova pronađenih u njemu, identifikovani su i osumnjičeni za zločin. Optuženi Darko Vesković i Nemanja Ivanov negirali su krivicu za delo koje im se stavlja na teret. Tvrdivši da nisu povezani sa ubistvom Đurovića, Ivanov je uhapšen u Beogradu 2 nedelje nakon ubistva, a Vesković u aprilu 2018. godine u Zagrebu, odakle je izručen Beogradu. Iako su pojedini mediji spekulisali da je nalogodavac Đurovićeve likvidacije Filip Korać. On međutim nije obuhvaćen optužnicom, niti se njegovo ime pominje u sudnici. Optuženi Vesković rekao je u sudu da mu je zbog medijskih natpisa da je postao svedok saradnik ugrožena bezbednost. 6. juna ove godine, zbog promjene sudskog veća u specijalnom sudu u Beogradu, formalno iz početka krenulo je suđenje Nemanji Ivanovu i Darku Veskoviću Priki, koji su optuženi za likvidaciju Blaža Đurovića 2018. godine u beogradskom naselju Dušanovac. Thank you.